MC Nuha, predstavljam Bosnu i Hercegovinu na regionalnom finalu Red Bull replike. Freestyle za mene je kao partija šah. Moje najjače oružje 4x4. Ne otkrivam. Beat, atmosfera, publika. Otrčim 2 kruga ako stadion. Originalnost. Loše je kad se začukaš. Pravi potez. Uplitani porodice. Svaki. Ogromno. Podrška publike je ogromna. Apsolutno nikako. Meni više freestyle. Zato što je to sve ono stvar momenta. U sekundi krene inspiracija. Čekujem dobar provod. Sad ne znam koliko minimalno, toliko maksimalno. Ne znam. Nadam se da ćemo se dobro provesti svi. Obavezno dođite 36. na Sony trg.